Radove u kompleksu Niškog aerodroma Konstantin Veliki obišao je ministar građevinarstva Goran Vesić zajedno sa ambasadorom Kine Li Mingom, gradonačelnicom Niša Draganom Sotirovski i direktorom aerodroma Srbije Mihajlom Zdravkovićem. Ministar je istakao da je u ovaj aerodrom uloženo oko 33 miliona evra, dok je kineski ambasador uveren da će radovi biti završeni u roku. 10 miliona u novu zgradu, novi terminal, 16 miliona u kompletnu izgradnju, znači svi pristupnih saobraćajnica, parkinga, ali ono što je važno, menjamo kompletnu instalaciju, vodovod, kanalizaciju, sve ono što nije rađeno od kad je aerodrom otvoren i sada se naravno radi za nove potrebe, za mnogo više korisnika i ono što je najvažnije, gradit ćemo, kupili smo opremu novu za 5 miliona evra i ta oprema je trebala da bude instalirana do 30. septembra i bit će instalirana do 1. jula. Tako da mi u julu očekujemo da ovaj terminal počne da prima putnike i da sa njega počnu putnici da koriste, što jeste važno zbog letnje sezone. Uveren sam da će posle završetka ovog projekta, životni standard i uslovi za saobraćaj za građane u Nišu bit će poboljšan. I uveren sam da bit će ovaj projekat pod podrškom vlade Republike Srbije kao i grada Niša i znači sa naborima kineskih kompanija bit će završen po dogovorenom roku. Vesić je podsjetio da je prošle godine sa ovog aerodroma letelo skoro 450.000 putnika na 13 destinacija koje država garantuje. Cilj je da se taj broj poveća. Moj cilj kao ministra je da u naredne 4 godine se iz Niša bar imamo 20 linija i radit ću na tome što je sa Air Srbijom, što sa drugim prevoznicima, jer Niš zaista mora da ima više linija i tome ćemo raditi. Ima i potrebe i to ja tome često pričam sa prevoznicima. Samo im kažem, saberite broj autobusa, da vidite na koju destinaciju idu, pa da samo uzmete 10% od toga, pa ćete vidjeti koliko imate potencijala za nove linije. Radovi na terminalnoj zgradi, uređenju prostora ispred nje i izgradnji parkinga teku planiranom dinamikom, istakao je direktor aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Podsjetit ću vas da je inicijalni rok za završetak ovih radova 12 meseci, ali da ćemo onaj deo koji je neophodan za otvaranje nove terminalne zgrade završiti do 1. jula, odnosno negde do početka jula meseca, možda i pre. Ono što je važno napomenuti jeste da radovi teku stvarno u punom kapacitetu, da će nova terminalna zgrada biti na ponos svih naših putnika. Nakon završetka nove terminalne zgrade krenuće se sa rušenjem stare i izgradnjom na njenom mestu još jedne velike. Očekuje se i proširenje parking prostora za vazduhoplove, sa sadašnja 4 na 9 parking mesta, rekonstrukcija piste, sanacija prilaznih staza, kao i izgradnja kontrolnog tornja. U okviru rehabilitacije sistema daljinskog grejanja u gradskoj toplani je u toku zamena dimnjaka na kotlovima K1 i K2, koji su deo ukupne rekonstrukcije kotlova u cilju povećanja energetske efikasnosti i zaštite životne sredine. Mi očekamo ove godine opočinjenje radova na dve kotlovnice, kotlovnici Pantele i Knjaževačka, i otprilike se i za sve ove ostale manje završava projektno-tehnička dokumentacija kako bi moglo da se krene u radova. Još jedan put podsjećam da nikada ne sagledavamo samo naše kotlovnice, već čitava ta naselja u kojima se one nalaze. Prvo sve javne objekte koji imaju bilo koje druge vidove grejenja, njih obuhvatamo tim projektima i širimo daljinsku mrežu kako bi se omogućilo i stambenom prostoru da se priključi na te novo izgrađene kotlovnice. Država će u jednu od najvećih toplana u Srbiji uložiti 30 miliona evra u razne vidove rekonstrukcije, ali je cilj Ministarstva rudarstva i energetike da se polako prelazi i na obnovljive izvore energije. Izuzetno je značajno za sve građane Niša, zato što imamo realizaciju trenutno i planiranu investicija u Nišku toplanu, najveću, koja je i treća po veličini u Srbiji, snabdeva 30.000 domaćinstava, čiji rekordna ulaganja od blizu 13 miliona evra, i tu računam i buduća. Znači, samo ova koja će povećati energetsku efikasnost i dodatno još smanjiti emisiju štetnih gasova, znači dodatno unaprediti kvalitet vazduha u Nišu, samo ovi radovi su oko 4,2 miliona
evra koji se završavaju, bit će gotovi pre grejne sezone, uključuju i radove na toplovodnoj mreži, ali ono što je takođe bitno i što znamo da smo mi već prešli, odnosno u granicama najvećim mogućim, naravno još ostaje malo posla, vrlo malo, Niška toplana je efikasna u smislu gasa. Međutim, mi želimo da idemo korak dalje u narednom periodu, a to je da prelazimo na obnovljive izvore energije i da se oslanjamo na lokalne izvore energije, pre svega na reku Nišavu koja ima ogroman energetski potencijal i u tom smislu je u planu uvođenje toplotnih pumpi, znači da kotlarnice sa gas pređu na toplotnu pumpu, da koriste lokalni resurs, prirodan resurs, resurs reke Nišave koja je, hvala Bogu, tu i dostupna svim građanicima, stanovnicima Niša i da u tu svrhu budemo još efikasniji energetski i to su nova planirana ulaganja od preko 8,5 miliona evra, znači zaista vodimo računa kada je u pitanju povećanje efikasnosti toplane u Nišu, to će izuzetno značiti za sve stanovnike Niša, a kažem da povećavamo energetsku sigurnost i bezbednost time što se oslanjamo na sopstvene resurse, a manje na uvozne energente. Jel? Kada je reč o obnovljivim izvorima energije, na jugu ih ima, naglasila je ministarka Dubravka Đedović-Handanović, ukazujući na geotermalne potencijale, što je korak dalje u agendi tranzicije obnovljivih izvora energije. Svi radovi se izvode u saradnji sa Razvojnom Nemačkom bankom i Evropskom bankom za obnovu i razvoj, sa kojima Ministarstvo rudarstva i energetike ima odličnu saradnju. Iako najveći procenat Nišlija redovno izmiruje svoje obaveze prema javno-komunalnom preduzeću Objedinjena naplata, još uvek ima onih koji to nisu u mogućnosti. I ove godine oni su mogli da potpišu ugovore o reprogramu duga za šta se prijavilo oko 1500 građana. Dosta njih je izmirilo svoje dugovanje u celosti, imalo je pravo na otpis kamate, većina njih je potpisala ugovor na rate, imali smo različite modele ugovora do 60 mesečnih rata i do 120 mesečnih rata, sve u zavisnosti od iznosa glavnog duga. Takođe smo imali posebne pogodnosti za korisnike Centra za socijalni rad, oni su mogli da potpišu ugovor sa otpisom kamate na najviše 120 mesečnih rata. U toku je i konkurs za popust na naknade za utrošenu vodu i kanalizaciju i odvoz otpada za borce. Svi oni koji imaju mogućnost pravo da ostvare popust, odnosno subvencije, imaju popust na odvoz smeća i na naknadu za utrošenu vodu i kanalizaciju. Do sada se prijavilo oko 300 njih, ali u toku je još uvek veliko interesovanje i u toku je još uvek prijavljivanje. Kako kaže Stojanović, oko 94% Nišlija redovno izmiruje svoje obaveze, a od toga njih 70% izmiruje dug u valuti i ima popust prilikom plaćanja računa. U Domine Kupu i slogan je pod kojim veoma uspešno funkcioniše prihvatilište za pse koje je organizovalo javno-komunalno preduzeće Medijana iz Niša. Ove subote na platovu prihvatilišta na javnoj gradskoj deponiji održan je otvoren dan kada su posetioci imali priliku da se druže sa životinjama, obiđu njihov smeštaj, ali i udome nekog psa. IKP Medijana je ove godine postavila praksu da jednom mesečno organizujemo otvorene dane u našem prihvatilištu. To je prilika da se sugrađani i naročito naši najmlađi druže sa psima i to je snažna podrška akciji U domine kupuj koju realizujemo sa udruženjem PIT. To je humani način da se smanji populacija pasa lutalica na ulicama grada Niša. Prošle godine smo kroz ovu akciju udomili preko 100 pasa, a ove godine samo do danas je udomljeno oko 80 pasa.
Ova akcija realizuje se u saradnji sa udruženjima i važnim ustanovama za negu i brigu o životinjama. Ako uzmem u obzir to da JKP Medijana i udruženje PIC svakodnevno sklanjaju pse sa javnih površina radi sprovođenja CNR programa, također nam je i poznato, a to vidimo i po društvenim mrežama, da građani svakodnevno izbacuju pse ili stare pse ili legla štenadi, tako da se zato taj broj stalno menja. Znači će, naravno, sprovodit će se i dalje CNR program. Moram da napomenem da će se novi deo raditi po evropskim standardima, da će imati i grejanje, znači i hlađenje, da će imati klimu, u potpunosti će očuvati integritet i dobrobit pasa koji ovde budu boravili. Prema rečima organizatora, kapaciteti ovog prihvatilišta rastu. Ono je renovirano, dodate su kućice za pse kako bi se upotpunili svi potrebni uslovi za čuvanje i smeštaj životinja. Ovom akcijom je u prethodnoj godini udomljeno oko 100 pasa, dok je od početka godine udomljenog čak njih 80. Nadležni apeluju da građani vode računa o svojim ljubimcima, da ih ne ostavljaju na ulici i ne napuštaju, već čuvaju i udomljavaju, jer prema zakonu o dobrobiti životinja, one u prihvatilištu mogu da ostanu samo 30 dana kako bi dobrom saradnjom grada i pojedinca na human način pitanje pasa lutalica moglo da bude rešeno.